A mi nastavljamo priču o vrlo zanimljivoj temi. Ministarstvo kulture obezbedilo je 50 miliona dinara za rekonstrukciju zgrade Narodne biblioteke Srbije, što bi trebalo da omogući nastavak radova. Inače, radovi su obustavljeni pre pola godine zbog dugova biblioteke izvođačima. Evo priče. Rekonstrukcija Narodne biblioteke Srbije obustavljena je pre otprilike pola godine zbog nedostatka novca. Ministarstvo kulture sutra će biblioteci uplatiti 50 miliona dinara i radovi bi trebalo da uskoro budu nastavljeni. Ministarstvo kulture je tražilo od nacionalnog investicionog plana 59 miliona još dodatno, a plus toga smo izdvojili i 7 miliona iz redovnih sredstava Ministarstva kulture. Tako da ukupno, znači, za 2009. za rekonstrukciju Narodne biblioteke Srbije će biti utrošeno 109 miliona iz nacionalnog investicionog plana i 7 miliona iz redovnih sredstava Ministarstva kulture. Međutim, to nije dovoljno za završetak rekonstrukcije. Mi smo tada zajedno sa Narodnom bibliotekom Srbije tražili sredstva iz Evropske investicione banke i to je 130 miliona. Međutim, potrebno je još 60 miliona da bi se konačno završila rekonstrukcija biblioteke, što mi očekujemo da u 2010. ćemo uspeti da nabavimo još tih 60 miliona. Do sada je realizovano oko 50% projekta. U potpunosti su završeni laboratorija za konzervaciju i knjižara i obnovljene instalacije, a delimično su rekonstruisani atrijum i velika čitaonica. Izvođač tvrdi da onog trenutka kada nastavimo i kada se ispune svi uslovi za nastavak radova, mi možemo sve završiti u roku od 5 do 6 meseci. Od arhitekture završeni su radovi na čeličnoj konstrukciji novoga spuštenog plafona koji će omogućiti mnogo bolju osvetljenost čitaonice i bolju ventilaciju čitaonice, kao i radovi na rekonstrukciji atrijuma našega koji će posle kada sve završimo biti zatvoren, pokriven novim krovom i time omogućeno da bude iskorišćen kao jedan multidimenzionalni prostor, potpuno novi. Ovo je deo kafe knjižare nove koji je potpuno urađen prema projektu arhitekta Radojčića i on odslikava kako će izgledati, koji su to elementi interijera, buduće ukupnog interijera koji uključuje i ulazni hol i velike čitaonice i naučnu čitaonicu. Kada čitaonice budu ponovo otvorene, moći će da prime za 1/3 više korisnika.